Hvala vama puno. Vrlo sam zahvala da ste meni pozvali ovdje. Izvinite, moj crnogorski se pogošao, jer zapravo nemam često mogućnost da govorim. Čitam, ali nadam se da neću suviše grešiti. Ja već se mnogo godina zalažem za civilno društvo i to je razlika između građanina i civilno društvo. Civilno društvo to je organizirano civilno društvo koje predstavlja interese građanina u svakoj zemlji, jer vidimo da posebno u zarobljenoj državi koje su spomenuli predstavnici Transparency International i što spomenuje i Evropska unija, Evropska komisija u ovoj novoj strategiji o proširenju Evropske unije na Balkan, jako važno zato što te sistemske institucije ne funkcioniraju dovoljno. Zbog toga trebamo civilno društvo. I vidimo teškoće sa kojima se civilno društvo na lokalnom nivou i na nivou svake zemlje i na regionalnom se suočava. I interesantno mi je bilo da su predstavnici prijašnjog panela rekli da oni se ne suočavaju više sa pretnjama ili pritiskom, nego prosto ignorisanjem. Ne? To je vrlo interesantan i moj utisak. I zato i dokazano je u svim izveštajima, opet naravno, naprimjer od međunarodnih think tank o proširenju EU na Balkan se nastoja na to da koliko je važno da ima aktivno civilno društvo i da to civilno društvo je aktivno uključeno u sistem. Mislim da je vrlo žao da ta nova strategija Evropske komisije praktično to uopšte ne uzima u obzir. Tamo ima samo jedna rečenica gdje se spomenuje civilno društvo. Se spomenuje civilians, ali ne civilno društvo. I medije se samo spomenuju jedan put. Ali stalno se obraćaju tim državnim strukturama, tim državnim elitama, a koji su zapravo nadležni za zarobljenu državu. Ja ne znam da li zaista Evropska komisija očekuje da oni koji su nadležni za situaciju u regionu sada će rešiti odjednom. Zašto? Mi smo vidjeli da hidroelektrane su biznes model. Dobro funkcionirajući biznes model. Zašto bi oni koji profitiraju to bi menjali sistem? I zbog toga treba nam civilno društvo. Ja sam vrlo zahvalna da MANC organizira ovu konferenciju i da Evropska unija, to isto mislim je važno spomenuti, to ipak i subvencionira, podržava. Vam